Ko je to? Ko je to? Ko je to? A ko je to? A ko je to? Nice. Antonija, a ko je to? Pingvin. Pingvin? Oh. A ko je to? Krokodil. A ko je to? Panda? Pada. A ko je to? No? Nosorog? A ovo? Ko je to? Miso. Ko? Miso. Ne smija. A ko je to? Lav. Kako ide lav? Kako ide lav? Aha. A ovo, znaš kaj je to? Znaš kaj je to? Ko je to? Ko je ova životinja? Ha? Ej, kako ide ta životinja? Kako ide? Wow. Wow. A to kaj je? Koto. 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 Beba. Koto. Kocke. Koto. A ko je to? Šta je to? Auto. Auto. A ovo? Medo. Medo, bravo. A ovo? Koto. A to je neki popet. Popet. Kako je ona pjesma? Bye bye popet. Koto. Popet. Kako ide ona pjesma? Moja mala djevo... Ok, dobro. Koto. A hoćeš pjevati Ruža? Ha? Koto. Hoćeš Ruža pjevati? Koto. To je... Žaba. Sama. Koto. To? Šah. Šah. Koto. A znaš kaj je to? Kaj je to, Antonija? Koto je. Koto je. Kaj je to? Ti sama znaš. Koto. Ma znaš ti. Antonija, ajde pjevaj. Balon, bravo. Antonija, Koto. Antonija, ajde pjevaj Mala ruža. Koto. Mamina sam ruža. Koto. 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 Konj. Koto. Kocke.